Poetski teatar Centra za očuvanje tradicije i kulture termoelektrane Nikola Tesla iz Obrenovca gostovao je sinoć u Bogatiću sa dokumentarnom dramom Solunci govore. Po knjizi Antonija Đurića predstavu je režirao Radomir Lale Planinčić. Sudbine srpskih ratnika u Velikom ratu od Golgote do proboja Solunskog fronta predočili su glumci kroz dijaloge i recitacije. Premijera je praktično bila i prilika da se predstava selektuje za takmičenje beogradskih amaterskih pozorišta. Tu selekciju smo uspešno prošli, ali zbog nedaća za koje svi znate, nismo uspeli, nažalost, da izađemo na to takmičenje u Beogradu. Predstava je premijerno izvedena u aprilu prošle godine, selektovana je kao takmičarska i predstavlja iskorak poetskog teatra u jedan ozbiljniji dramski poduhvat. Mi u našem repertoaru imamo mnogo takvih predstava koje se baziraju na poeziji i na govorenju stihova, ali smo u jednom trenutku shvatili da možda kvalitet ovih momaka prevazilazi i devojaka, naravno, prevazilazi samo govorenje poezije i da bismo možda mogli da se okušamo i u nešto ozbiljnijim, uslovno uzeto, dramskim tekstovima. Obeležavanje stogodišnjice od početka Velikog rata bilo je povod da se predstava Solunci govore nađe na repertoaru poetskog teatra. Sudbina srpskog naroda i ratnika u Prvom svjetskom ratu glumci poetskog teatra predstavili su publici u Bogatiću uverljivim scenama i dijalozima sa bojišta od Cera do Soluna.